Prvo pitanje nam je danas zašto voliš tenis? Pa ja volim tenis zbog putovanja. Uglavnom kad idemo negdje dalje, na primjer po Evropi. I volim zato što je tada vrlo zabavno. Uglavnom imam neke prijatelje sa kojima samo družim i onda bude zabavno da ostavimo nekoliko dana i onda se družimo u hotelu. I a gdje ti je bilo najljepše? Gdje tenis? Pa najljepše mi je bilo u Makedoniji. Koji grad? Pa bili smo uglavnom grad. Vuče, isto pitanje. Ja volim zbog svačega, a najviše zbog drugarstva. Nikola? Isto, kao uvijek. Druženje, je li na turnirima ili ovdje? Pa i na turnirima i ovdje. Dobro. Nikola, na kojim turnirima ti učestvuješ i koji će sad biti sljedeći turnir? Pa sljedeći turnir će biti kod Avale. Kod Avale, aha. Koji je tu klub tako da? Ne znam. Nije Babe, ono, tamo? Ne. Sopot? Do koliko godine? 10. Vuče, ti? Pa, ja ne znam koji je sljedeći, ne znam kako se zove. U kojoj konkurenciji igraš? 12. Ćeš učestvovati na ovom prvenstvu u Beogradu? Pa, ne. Ilija? Da, pa je vratno igram sljedeći neku 14-icu, pošto više ne mogu 12-icu. Sad sam počet igram 14-icu, tako da to sigurno znam. Tu su ulazna godišta, tako? Da, vratno treću u Beogradu kategoriju. Ništa, hvala vam, momci, srećno na turniru. Hvala.